Pratite sportski pregled na radio televiziji Stara Pazova. Ja sam Katarina Lakićević. Dunav i Stari Banovac doživeo novi neuspeh na svom terenu. U 26. kolu Srpske lige područje Vojvodina poraženi su od Banata, Radnički iz Nove Pazove osvojio bod u Senti. Novi neuspeh fudbalera Dunava na svom terenu u nastavku sezone. U 26. kolu Srpske lige područje Vojvodina poraženi su u Starim Banovcima od Banata i Zrenjanina, koji je ovom pobedom prebrinuo sve brige oko opstanka. Imao je Dunav tokom čitave utakmice više lopte u svom posjedu, ali njihove akcije su bile dosta spore, konfuzne, tako da su odbrambeni igrači Banata lako izlazili na kraj sa neubedljivim domaćinima. S druge strane, gosti iz Zrenjanina su bili opasniji u napadu, naročito u drugom poluvremenu, kada su pojačanom odbranom koristili prilike za kontranapad da ugroze gol Trifunovića. Čekali su svoju šansu fudbaleri Banata i dočekali u 86. minutu kada su izveli brzopoteznu akciju i stigli do pogotka. Pokretljivi Kozić se izborio za loptu na polovini Dunava, sjajno uposlio Stojkova, ovaj u pravom trenutku proigrao Ajdarića, koji je utrčao u prazan prostor i izbio sam pred golmana Trifunovića i sa desetak metara lako poslao loptu u mrežu. Dunav je mogao da spasi bod u 89. minutu kada je Ilić posle kornera šutirao glavom sa 5-6 metara, a golman Stefanović uspeo da izbaci loptu u korner. Dobra takmičarska utakmica. Znali smo da je Banat odlično igra ovog proleća i to je pokazao i danas. Iskoristio svoju šansu i u brzim napadima i kontranapadima je vrlo opasan. Tako su uspjeli u 85. minutu, možda i u najgore vrijeme da nas iznenade, da nam daju gol. Naše opcije i naše šanse nismo iskoristili, to tako bio. Ne daš gol, ne možeš da se nadaš pobedi. Realan je možda remi, ali tu u fudbalu nema realno. Znači, ko se bolje snađe, ko iskoristi situacije bolje, taj se raduje. Oni se, eto, imaju priliku da se raduju danas. Moram da vas pitam, šta se dešava sa vašim igračima da sasvim drugačije igraju u Starim Banovcima nego na većini gostujućih utakmica ovog proleća u okviru Srpske lige? Dobro, možda nismo kapacitet da nametnemo našu igru, 10 igrača iza lopte protivnika, da probije se ovaj gusti redovi protivnika, možda još nismo dovoljno dobri kao ekipa za te stvari. Doduše, imali smo danas dobrih šansi i mislim da je na momente bilo kvalitetno. Džaba, kad pogledamo rezultat, što je najvažnije, da kažemo, u svakoj utakmici, naravno, takmičarski rezultat najbitnije. Nismo opravdali očekivanja generalno danas. Ja ovo proleće neću da se ponavljam, stalno pričam o nekom hendikepu i nekim igračima i nekoj situaciji koje fale, ali to je što je, radimo sa u ovim okolnostima. Realno, žao mi je zbog njih, prevashodno daju svoj maksimum, mada to možda sa strane ne izgleda tako, izgleda da uvijek može bolje i više, naravno slažem se da može bolje i više, ali generalno su mlada ekipa, treba strpljenja. Ja sad ne znam koliko ovdje generalno u celoj situaciji ljudi razmišljaju o tome, o nekom strpljenju i ukazanoj šansi za momke da bi se vidjelo potencijal, jer oni su generalno mladi i dosta njih igra prvi put ova trenutno krštenje u Srpskoj ligi. Naravno, ponekad se ne razmišlja o tim situacijama, gleda se samo utakmica, rezultat, tu se analizira cela priča i odatle, da kažemo, nije sjajno ovog proleća ovdje kod nas na Bajiru i generalno očekivali smo da kažemo i neku možda bolju situaciju što se tiče tabele i nekih ambicija. Mi smo to odradili, to podvlačim, da smo bez problema u mirnoj nekoj zoni, što je generalno uvijek realan cilj kažem fudbalskog kluba Dunav. To nikakav zahvaljujući dobrom radu prethodno od početka sezone, to smo uspjeli da odradimo. E sad, za neki korak više, generalno mučimo se, nismo možda u ovom trenutku sklopili se da napravimo korak više i to je to, generalno ostajemo tu gdje smo. Radnički iz Nove Pazove je uspeo da osvoji bod kao gost u Senti. Konačno se pomerio sa 13. mesta na tabeli za jedno naviše. Novopazovčani su tako na teškom gostovanju ostali neporaženi, a Senti je remi odneo i posljednju nadu u borbi za prvo mesto, jer je sada Čsk pivara i teoretski obezbedila povratak u prvu ligu.
Rezultati utakmica 26. kola Srpske lige područje Vojvodina. Dinamo Vršac 1-0, Tekstilac PIK Prigrevica 0-3, Senta Radnički Nova Pazova 1-1, Radnički Sombor Bačka 1901 0-4, Dolina Radnički Šid 2-1, Radnički Sremska Mitrovica Cement 4-1, Dunav Banat 0-1 i Česk Pivara Sloga 5-1. Česk Pivara je prva na tabeli i novi član Prve lige Srbije, ima 68 bodova, druga je Senta sa 56, a treća Dolina ima 46 bodova, četvrta je Bačka 1901 sa 43, peti Radnički Sremske Mitrovice ima 41 bod, a šesta Sloga 40. Dinamo je sedmi sa 37 bodova, a po 35 imaju osma PIK Prigrevica i deveti Dunav. Deseti je Cement sa 33 boda, 11. Banat ima 32, a po 28 imaju 12. Radnički iz Nove Pazove i 13. Radnički iz Šida. 14. je Vršac sa 24 boda, 15. Radnički iz Sombora ima 18, a 16. posljednji Tekstilac 6 bodova. Četiri kola pre kraja prvenstva Novosadsko-Sremske lige fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca obezbedili su titulu prvaka i plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina. U ovom kolu pobedili su kod kuće Jedinstvo iz Stare Pazove, Sremac je u Vojki savladao Slogu iz Erdevika. Odigrane su i utakmice 27. kola druge Sremske lige. Četiri kola pre kraja prvenstva u Novosadsko-Sremskoj ligi Omladinac iz Novih Banovaca je obezbedio titulu i najveći uspjeh u istoriji plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina. Ovakav epilog je bio očekivan s obzirom da su Novobanovčani tokom čitavog prvenstva dominirali uz neke male krize igre i rezultata koje eto nisu ugrozili veliki uspjeh. Omladinac je prekinuo seriju od tri uzastopna poraza protiv Jedinstva i Stare Pazove ostvarivši pobedu sa 5-3. Da su u meč 26. kola Novosadsko-Sremske lige protiv Jedinstva Novobanovčani ušli čvrsto rešeni da pobede, pokazali su od samog početka pošto su gosti nastupili u prilično oslabljenom sastavu, pa je trener Milan Vujasin šansu dao nekim igračima koji su u dosadašnjem toku prvenstva imali veoma malu minutažu. To su domaćini znali da iskoriste i već na početku stekli prednost. U petom minutu Čeprnja je dobro prošao po desnoj strani, ubacio loptu pred gola, a iskusni Petković je poslao iza leđa Miloševića. Samo dva minuta kasnije Omladinac je udvostručio prednost, a strelac je bio Mance koji je udarcem glavom savladao golmana Jedinstva. Gosti do daha dolaze nakon toga i u 16. minutu prelepim šutem Ace Lukića i slobodnog udarca smanjuju na 2-1. Prelep šut i još lepši pogodak. Do odlaska na odmor igrači Omladinca postižu još jedan pogodak, a strelac je bio u 33. minutu Milo Živković. U drugom poluvremenu raspoloženi domaćini protiv oslabljenog Jedinstva postižu još dva gola. Najprije Miša Petković u 52. minutu savladao Miloševića, a u 58. minutu Haska je odlično pronašao na drugoj stativi usamljenog Hakača, kome nije bilo teško da sa nekoliko metara pogodi mrežu. U finišu utakmice igrači Jedinstva preko Nikole Igrača uspevaju da za samo dva minuta postignu dva gola i ublaže ubedljiv poraz. U 78. minutu Jelovića je u kazanom prostoru oborio Mance, sudija Marić je pokazao na belu tačku, a siguran je bio igrač. Samo dva minuta kasnije igrač ponovo postiže gol posle solo prodora i postavlja konačnih 5-3 za Omladinac. Sremac je u Vojki ostvario sigurnu pobedu protiv Sloge iz Erdevika i tako su osvojili na 11 utakmica čak 25 bodova i sa dna tabele stigli do 6. mesta i imaju 36 bodova. Rezultati utakmica 26. kola Novosadsko-Sremske lige. Budućnost Crvena zvezda 4-2, Sremac Sloga 2-0, Kabel Kupinovo 1-2, Mladost Žsk 2-4, Omladinac Jedinstvo 5-3, Ljukovo Hajduk 3-2, Jugović Indeks 4-1 i Lsk Borac 3-0. Omladinac je prvi na tabeli sa 61 bodom i četiri kola pre kraja prvenstva obezbedili su titulu i plasman u Srpsku ligu područje Vojvodina. Drugi Borac i treći Žsk imaju po 48 bodova, četvrta Budućnost 39. Peti je Kabel sa 38 bodova, šesti Sremac ima 36, a po 34 boda imaju sedma Mladost, osma Sloga i deveti Lsk. Crvena zvezda je deseta sa 33 boda, a po 32 imaju 11. Kupinovo i 12. Jedinstvo. Ljukovo je 13. sa 30 bodova, 14. Hajduk ima 29, 15. Jugović 28, a 16. posljednji je Indeks sa 23 boda.
Rezultati utakmice 27. kola Sremske lige. 1. maj Radnički 4-0, Rudar Hajduk 1925 po Dunavac 2-3, Sremac Graničar 1924 Zeka Buljubaša 6-2, Napredak Donji Petrovci 1-2, Jadran Partizan 0-1, Hajduk 1932, Hajduk 0-3, Hrtkovci Budućnost 1-2 i Pisk Sloven 1-3. Budućnost je i dalje prva na tabeli sa 63 boda, drugi je Hajduk 1925 po Dunavac sa 58, Sloven na trećem mjestu ima 57 bodova, četvrti Partizan 54, peti je 1. maj sa 44 boda, šesti Hrtkovci imaju 43, sedmi Jadran 41 bod, osmi Hajduk 40, po 38 bodova imaju deveti Rudar i deseti Donji Petrovci. Zeka Buljubaša je 11. sa 35 bodova, 12. Sremac Graničar 1924 ima 34, Napredak je 13. sa 31 bodom, 14. Pisk ima 20, 15. Radnički 12. i 16. posljednji Hajduk 1932 1 bod. Odigrane su i utakmice 27. kola druge Sremske lige. Evo rezultata: Borac Martinci Napredak 1-2, Jedinstvo Platičevo Železničar 1-0, Fruškogorac Jedinstvo Morović 2-1, Česk 1939 Obilić 1993 2-1, Fruška Gora Graničar Grabovci 2-3, Noćaj Podrinje 0-0, OFK Brestač Borac Klenak 2-0 i Sloga Graničar Kuzmin 1-3. Na tabeli posle 27. kola vodi Podrinje sa 76 bodova, na drugom mestu je Jedinstvo iz Morovića sa 59, a treći OFK Brestač ima 53. Napredak je četvrti sa 50 bodova, po 45 ima peti Borac iz Klenka, šesti je Obilić 1993 sa 44 boda, sedmi Graničar iz Kuzmina ima 39, osmi Noće 37 bodova, deveto Jedinstvo iz Platičeva 34, deseti je Fruškogorac sa 33, 11. Fruška Gora ima 29 bodova, a po 27. 12. Železničar i 13. Česk 1939. 14. je Borac iz Martinaca sa 26 bodova, 15. Sloga ima 18, a 16. posljednji Graničar iz Grabovaca 17 bodova. Novi poraz rukometaša Nove Pazove u prvenstvu Prve lige Grupa Sever. Rezultati utakmice 19. kola Prve lige Grupa Sever za rukometaše: Apatin Metalac 34-32, Proleter Vladimirovac 31-26, Jedinstvo Žsk 26-26, Nova Pazova Banatski Karlovac 19-27, Hercegovina Mladost Trsko odloženo, Inđija Lavovi Bačka Palanka 31-27. Proleter je prvi sa 33 boda, drugi Žrski ima 28, a po 26 imaju treći Apatin i četvrti Banatski Karlovac. Peto Jedinstvo ima 24 boda, a po 21 imaju šesta Hercegovina koja ima utakmicu manje, sedmi Lavovi Bačka Palanka i osma Inđija. Vladimirovac je deveti sa 12 bodova, deseti Metalac ima 8, a po 3 boda imaju 11. Nova Pazova i 12. Mladost Trsk koja ima utakmicu manje. U petak je u Sportskom centru u Staroj Pazovi potpisan memorandum o saradnji Fudbalskog saveza Beograda i Fudbalskog saveza Bratislave. Jon Šurbatović, generalni sekretar Fudbalskog saveza Beograda, i Jure Janošek, predsjednik Fudbalskog saveza Bratislave, potpisali su u Sportskom centru u Staroj Pazovi memorandum o saradnji koja je postojala ranije, a sada je obnovljena. Do prekida u saradnji je došlo, kako je rekao Jure Janošek, krivicom Fudbalskog saveza Bratislave. Pre nego što je stavljen potpis na memorandum, Jovan Šurbatović je istakao veliki značaj za oba saveza, pa i šire, jer će to omogućiti saradnju na svim nivoima kada je fudbal u pitanju. On je iskoristio i priliku da zahvali Goranu Joviću, koji je bio jedan od inicijatora dolaska delegacije iz Bratislave i ponovnom uspostavljanju saradnje. Govoreći o budućoj saradnji, Šurbatović je između ostalog rekao: intenziviranje međunarodne saradnje u oblasti fudbala je jedan od prioriteta u radu Fudbalskog saveza Beograda. Ja moram da kažem da smo u prethodnom periodu na izuzetno dobar način sarađivali sa našim dragim prijateljima Bratislave, ali da smo ovaj boravak dragih gostiju iskoristili da u ova tri dana dogovorimo dalje korake u našoj saradnji i da intenziviramo tu saradnju i da je proširimo na što više naših
reprezentativnih selekcija, na amatersku reprezentaciju, na razmenu znanja i iskustava u stručno-strukovnim organizacijama i stručno-pedagoškom radu, dakle treneri i sudije, tako da ćemo u budućem periodu imati intenzivnije susrete i intenzivnije učešće kako njihovih reprezentativnih selekcija u Beogradu, tako i naših. Juraj Janušik, predsednik Fudbalskog saveza Bratislave, zahvalio domaćinima u prvom redu na dočeku i prijatnim trenucima koje su oni i njegovi najbliži saradnici doživjeli za vreme trodnevnog boravka u Staroj Pazovi i Beogradu i tom prilikom još dodao. Mogu već sada sa sigurnošću da kažem da će u septembru delegacija Beogradskog fudbalskog saveza biti pozvana u Slovačku, u Bratislavu i sigurno će ta saradnja biti veoma aktivna i efektivna i u najmanju ruku već u decembru kada se održava veliki fudbalski turnir Bratislava Kup. Pozvaćemo dva lidera iz Beogradskog saveza, momke 14 i 15 godina. Potpisivanju memoranduma prisustvovao je Miodrag Janković, potpredsednik Fudbalskog saveza Beograda, koji je takođe pozdravio potpisivanje ovog značajnog dokumenta za dva saveza. Mislim da je danas jedan veoma važan dan kako za Fudbalski savez Beograda, tako i za Fudbalski savez Bratislave. Zahvaljujemo predsedniku i njegovoj delegaciji na poseti i mi smo se potrudili i mislim da smo tome i uspjeli da im kroz druženje i posjetu Fudbalskom savezu Beograda pokažemo i da ih na neki način obavestimo kako i na koji način funkcioniše Savez Beograda. Čini mi se da su oni to prihvatili sa zadovoljstvom i ovaj protokol koji danas potpisujemo bi trebao da nam pospeši i pomogne da se ta sportska saradnja, pre svega u fudbalskom smislu, proširi i intenzivira u budućem nekom vremenu. Jan Fargula, generalni sekretar Fudbalskog saveza Bratislave, najavio je već za septembar konkretne akcije u okviru saradnje, a to su turniri mlađih selekcija koji će se održati u Bratislavi. Tako kako bilo povedano, ta prva čast... Kao što je i rečeno, prvi deo zvanične saradnje počeće u septembru. Pozvaćemo kod nas delegaciju iz Beograda i planiramo za 2016. godinu turnir za mlađe kategorije do 17 godina. Planiramo gostovanje 6 timova i sigurno će među njima biti i tim iz Beogradskog fudbalskog saveza. Goran Jović je rekao da je ovo samo početak ponovne saradnje Fudbalskog saveza Bratislave i Fudbalskog saveza Beograda, a da će se raditi na uspostavljanju saradnje sa klubovima iz opštine Stara Pazova iz Bratislave, kao i regionalnom povezivanju Fudbalskog saveza Vojvodine i regiona u Slovačkoj. Na kraju, Jure Janošik je predao Jovanu Šurbatoviću plaketu povodom 95 godina postojanja Fudbalskog saveza Beograda. Potpisivanjem memoranduma završena je trodnevna poseta delegacije Fudbalskog saveza Bratislave, Staroj Pazovi i Fudbalskom savezu Beograda. U nastavku sportskog pregleda slede prilozi iz košarke i karatea. Reprizu sportskog pregleda možete pogledati sutra od 15 časova. Ostanite uz naš program. Mlađe selekcije košarkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca uspešno su završile sezonu, a u rezultatima koje su ostvarili razgovarali smo sa trenerom Daliborom Šušterčićem. Ta stavljena je tačka na, moram da priznam, veoma uspešnost, još jednu veoma uspešnu sezonu, posebno što se mlađih kategorija tiče. Mi u klubu inače baziramo se na rad sa mlađim kategorijama i osnova nam je rad sa decom. Imamo i seniorski sastav koji se dosta uspešno takmiči u drugoj regionalnoj ligi, ali oduvek nam je akcenat bio na mlađim kategorijama i u opštini Stara Pazova slovimo za jedan ozbiljan klub po pitanju rada sa decom. To smo i ove sezone opravdali i rezultatski po pitanju napredovanja igrača. Ima par igrača koji igraju u ozbiljnim klubovima, a dve selekcije su nam se plasirale na završni turnir prvenstva Vojvodine i osvojili su treće mesto. O kojim selekcijama je reč? Radi se o mlađim pionirima, 2002-2003. godište. Ta ekipa je bila prvak Srema ove sezone, superiorna bez poraza. Nakon toga na finalnom turniru poraženi smo od ekipe iz Novog Sada, NS Stars, nekih 20 i nešto razlike. Ono što sam
zadnji intervju kad sam rekao da te ekipe koje dolaze su veoma kvalitetne sa mnogo većim brojem dece, sa mnogo fizički jačom decom. To je upravo i bilo na tim finalnim turnirima i to je bilo presudno. Mini basket ekipa, ona je također osvojila treće mesto, poražena u polufinalu od ekipe Petrograd iz Zrenjanina. 10 do 15 razlike, u principu bila je borba neko poluvreme, ali eto, veći fond igrača odlučio da ipak naša ekipa ne prođe u finale. Koji fond, odnosno koliko je igrača bilo obuhvaćeno u te dve selekcije? Pa te dve ekipe ukupno imaju pa nekih otprilike 40-ak igrača. I u principu to je ono što je pun pogodak da su iz tih ekipa uglavnom svi igrači igrali. Posebno se to odnosi na mlađe pionire, tu imamo nekih 15-ak igrača, ali svi su osjetili čari utakmica. Znači nije bilo deteta koje nije obuklo dres ili koje nije ušlo ni minuta da igra. Znači apsolutno smo pokušavali svoje deci da pružimo minute košarkaške i da mogu da osete žar utakmice i taj pritisak i tu lepotu i pobede i poraza i tome slično. Tu mora da dođe do neke prirodne selekcije. Šta vi očekujete u periodu koje dolaze? Da li oni još uvek mogu da igraju zajedno za taj uzrast ili već prelaze u neku višu kategoriju? Pa jeste, prirodna selekcija je nešto što je u sportu apsolutno normalno. Ja kažem piramida u početku je, znači široko, svi su tu, ali kako idu u starije uzrasne kategorije, taj broj se smanjuje. Najuporniji, najborbeniji, oni koji najviše vole u ovom slučaju košarku, oni ostaju u tome, ostaju u sportu. Oni koji manje vole, koji se baš ne nalaze u tome, ili prelaze na drugi sport, ili prestaju da treniraju. Kod nas u klubu je u principu do osnovne škole mi nemamo problem, stvarno su deca tu, onda već kad krenu u srednju, tu dolazi do nekog, da kažem, raskola i tu već oni koji, naravno, napornije treba putovati u školu i tome slično, onda to, onaj ko baš tu košarku voli, on ostaje da trenira, onaj ko nije toliko zagrejan, on uglavnom prestane. Vidim, iako je sezona završena, dečaci dolaze i vredno treniraju. Jeste, vredni su. Čak ono što je interesantno je da sada kada smo završili sezonu, povećala se brojnost još više. Znači to je ono što je interesantno, ono što nas raduje, ovaj period sad maj i jun mjesec koristimo za tehniku, za individualni napredak naših igrača, dece. Znači radimo sa njima na košarkaškim elementima tehnike. U julu mjesecu ćemo napraviti malu pauzu i od augusta kreće nova sezona. A kad su u pitanju nešto starije uzrasne kategorije, kakvi su oni bili protekle sezone? KK Omladinac ima sve ekipe osim juniora. I ostale kategorije su nam se takmičile u ligama. Pionirska ekipa nije ostvarila neki zapaženi rezultat da bi se plasirala na nivo Vojvodine, ali smo zadovoljni posebno jer iz te ekipe nekoliko igrača je skidalo se i za kadetsku ekipu, iz kadetske za seniorsku ekipu. Tako da pojedinačnim napretkom smo zadovoljni i brojem igrača u toj ekipi, pošto radi se o kategorijama koje već kreću u srednju školu, upravo pričao sam sa početka da u tim grupama dolazi do prirodne selekcije, manjeg broja igrača, ali celokupno mi kao mi smo zadovoljni u klubu sa svim ekipama ove sezone. Neki plan za naredni period? Pa sad je trenutno opuštanje, što ja kažem, znači da malo opuštenije radimo, bez nekih utakmica, bez nekih tenzija. Jednostavno, sad je opuštanje, napravit ćemo pauzu u julu, a onda u augustu krećemo novu sezonu i razmišljamo kako ćemo i šta ćemo dalje. Znači, svi planovi idu od augusta mjeseca. U Novom Sadu je održano drugo kolo Kupa Srbije u streljaštvu u malokalibarskom oružju. Marija Kolarević, članica Jedinstva iz Stare Pazove u konkurenciji juniorki, osvojila treće mjesto u disciplini NK Puška Trostav 3x20 metaka, što joj je u seniorskoj konkurenciji donelo prvo mjesto sa 451,5 upucanih krugova.